Istra se posljednjih godina sve bolje pozicionira na mapi istaknutih filmskih lokacija. Upravo s tim ciljem pri Istarskoj kulturnoj agenciji djeluje Istarski filmski ured, koji putem Filmskog fonda potpomaže domaće filmaše, one koji se u svojim djelima bave temama iz Istre ili je Istra mjesto radnje. Nagrađivani film Brod, koji donosi priču o propasti Uljanika, premijerno prikazan u Areni na 70. Pulskom filmskom festivalu, djelo je domaćeg filmskog redatelja Elvisa Lenića. Ove godine Lenić iz novo osnovanog filmskog fonda dobio financijsku potporu za svoja dva nova projekta. Ti županijski, kako bi rekli, poticaj su vrlo bitni. Dobro dođe, recimo, kako bi rekao, kao nadopuna još nekim drugim iznosima ako je čovjek uspio skupiti, ili ako je jako niskobudžetan film, može se cijeli film napraviti na taj način, neki kratki s 5000 eura uz, ajmo reći, poveću štednju. Tako da je to svakako odlična stvar. Ta scena postoji i bilo bi jako dobro da produkcija bude veća i apsolutno taj filmski fond je korak u tom smjeru. Za filmski je fond u proračunu Istarske županije osigurano 25.000 eura, a sufinanciraju se kratkometražni igrani, dokumentarni, eksperimentalni i animirani filmovi, kaže nam ravnateljica Istarske kulturne agencije Aleksandra Vinkerlić. S obzirom da su evo kroz već dva izdanja tog natječaja sufinancirani vrlo zanimljivi i kvalitetni filmovi koje ćemo uskoro moći i gledati na festivalima posebno. Evo, pozivam sve autore, autorice da se prijave i da već sada razmišljaju što bi mogli snimiti i kako bi im županija time mogla pomoći i sufinancirati njihov rad. Osim kao podrška domaćim filmskim umjetnicima, Istarski filmski ured konstantno radi i na razvoju Istre kao filmske destinacije. Dakle, Istarski filmski ured je, volimo ga zvati, domaćin produkcijama koje snimaju u Istri. Mi im pomažemo u pronalaženju lokacija za svoje projekte, pomažemo im u spajanjem sa lokalnim gospodarstvenicima, statistima, glumcima i raznim potrebama koje set ima kada jednom dođe u Istru. U Istri je prvi igrani film snimljen sad već davne 1943. godine. Od tada do danas bilježi se čak 140 igranih filmova snimljenih u našoj županiji, a svi su oni dokumentirani u IKIN-om projektu Istra u kadru. Dakle, Istra je razvila jedan projekt koji se zove Istra u kadru, koji se sastoji od nekoliko aktivnosti. Jedna je upravo izrada filmske mape koja se distribuira na svim većim filmskim festivalima i sajmovima lokacija. Druga aktivnost je prikazivanje filmova na lokacijama na kojima su i snimljeni. I treća aktivnost je izrada filmskih itinerera. Upravo smo ove godine započeli u partnerstvu jedan veliki EU projekt, projekt RILA, Cinematic Journey through Italy and Croatia, koji ima upravo za cilj razvoj filmskog turizma. Dakle, sastojat će se od nekoliko aktivnosti kojima je cilj ispričati filmsku priču Istre. A filmska priča Istre izgleda postaje sve zanimljivija. Cijelu emisiju o radu Istarske kulturne agencije, Istarskog filmskog ureda i Filmskog fonda te o razvoju Istre kao sve primamljivije destinacije za filmaše možete pogledati ove srijede u 20 sati i 30 minuta u novoj emisiji TV Nove pod nazivom Kulturno blago Istre.